أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان. دربنا درب قويم، دربنا درب قويم بالهدى القرآني. أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان. الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترهن عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Vidio sam da je to najbolji način da onaj prestanemo pričati, da vam nešto proučimo iz Kur'ana, da Allah oprosti. Braćo moja draga, evo nas u ovom našem trećem i zadnjem druženju. Imamo jednu veoma bitnu, tešku i opasnu temu. Na samom početku, ja sam sebi zauzeo za neki cilj da kada god počnemo pričati o nekim predavanjima i dersovima, da treba uvijek da se napomenimo zajedno činjenici da smo, braćo moja draga, mi ovdje na dunjaluku stvoreni s ciljem da obožajemo Allaha. Nažalost, o tome se veoma malo priča. Veoma ćete rijetko naći da ljudi govori o toj činjenici. A to je najbitnija tema koja treba danas ummetu. Ljudi dosta puta polupaju lončiće u ovoj dunjalučkoj trci, pa shvate i žive na način kao da nakon ovog dunjaluka nema ahireta. I zato se ljudi na dunjaluku dijele u dvije kategorije. Oni koji su shvatili činjenicu da smo mi tu na ispitu. Ellezi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah je stvorio i život i smrt da bi vas iskušao ko će se bolje ponašati. Pa znači, braćo moja draga, mi smo ovdje na ispitu. Mi smo stvoreni da Allaha obožavamo. Što znači, mi treba svoj život da uskladimo sa onim što od nas traži naš gospodar. Mi treba da radimo, da obezbijedimo egzistenciju sebi i svojoj porodici, treba da imamo i auto, i stan, i kuću, ali ne smije nikako to da bude na uštrb islama. Ovo treba da bude uvijek prva ljestvica naših prioriteta, Allahovo zadovoljstvo. Ja sam stvoren tu s ciljem, ja sam na ispitu. I nažalost, moramo priznati činjenicu da velik broj ljudi, muslimana, pazite, ne govorimo o nemuslimanima, velik broj muslimana nije svjestan ove činjenice. Kada čovjek ostavi namaz zbog neke tamo dnevnice koju danas može zaraditi 200 eura manje ili više, taj čovjek, vjerujte, u osnovi nije shvatio zašto postoji. Jer je nemoguće dovesti u pitanje namaz zbog kojeg je tebe Allah stvorio da ga ti zbog nečega ostaviš. Pa nam je veoma bitno da se međusobno napominjemo, braćo moja draga, dunjaluk će biti i proći. Nikoga sa sobom odnijeti neće. Sa sobom nosimo čefine i nosimo svoja dobra i loša djela. Mi muslimani vjerujemo da živimo, da ćemo umrijeti, da ćemo biti proživljeni i da ćemo veoma teške račune polagati na sudnjem danu za svoj život koji smo proživjeli na dunjaluku.
Allah Dželšanu u Kur'anu kada opisuje sudnji dan kaže tog dana će djeca osjediti. Zbog težine sudnjeg dana djeca će osjetiti, oni neće polagati račun. Djeca na sudnjem danu nisu bila punoljetna, neće polagati račun. Ali kada vidi kako roditelji i njihovi djedovi i pradjedovi polažu račune, oni će osjetiti. Mi u to vjerujemo. I ne smijemo sebi nikad dovesti se u situaciju da nas dunjaluk toliko zavede da Allahove granice pomiramo zbog dunjaluka. Pa nam je Božji poslanik alejhi salatu vesselam kazao u radosnom hadisu da dunjaluk kod Allaha ne vidi kao krilo mušici. I zato vam kažem, nikad ne smijemo dovesti u pitanje islam, džennet i džehennem i dunjaluk. Za dunjalukom idi, trči, nije sporno, ali da ne kršiš Allahove granice. Zato Allah Dželšanu, da bi mi shvatili koliko to ne vrijedi, kaže na sudnjem danu, nevjernici kada bi imali dunjaluk cijeli, ne oni 100 eura koje ti možeš zamisliti dana za rad da bi ostavio namaz, cijeli dunjaluk i još jedan sa njim dunjaluk da se iskupi od azaba neće moći. Pa dunjaluk cijeli ne vrijedi kod Allaha ništa ako nije u pokornosti Allaha. Kad smo shvatili tu činjenicu, braćo moja draga, dolazimo do jedne veoma bitne stvari, a to je Allah nas je stvorio da ga obožajemo i dao nam je mnoge dokaze oko nas racionalni s kojima mi možemo shvatiti da je on gospodar zemlje i nebesa i da on zaslužuje da bude obožavan. Nažalost, mi smo odgajani u takvom sistemu da je taj sistem u nama ubijao klicu imana. Pa su stvari nastajale od majmuna, pa su zemljotresi bili plod majke prirode. Ta majka priroda često ima običaj da se vrti u snu, pa se zemlja trese, pa su zemljotresi, pa su kiše, pa su oluje. Sve neka majka priroda. Eto, nikad ta majka priroda da Pezić jednog Mercedesa pošalje novog, kaže još nije majka priroda počela proizvoditi Mercedese, ali majka priroda je stvorila zemlju i nebesa i nešto slično tome. Pa smo mi odrastali u takvom jednom ambijentu gdje majka priroda stvara. Majka priroda je se naljutila i tako dalje. A Allah nam je dao oko nas na mnogo, mnogo načina. Rekli smo sad na kraju predavanja o fijem fusikum, efela tub sirun. I u samima vama vi imate dokaze, ako ćete razmišljati. Jedan od interesantnih dokaza jeste, a vjerujem da je malo ko o njemu razmišljao, a tako velik dokaz, smjena dana i noći. Smjena godišnjih doba. Subhanallah il azim, da čovjek razmišlja. Allah je na puno mjesta spominje, pogledajte u nebo. Pogledajte kako se smjenjuje dan i noć. Kaže u jednom od ajeta: "Wa huwa allazi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura." On je, kaže, učinio da dan i noć jedno za drugim dolazi. Za onima koji žele da pouku uzmu i koji žele da budu zahvalni. Isto tako, slična stvar jeste godišnja doba. Pogledajte, braćo moja draga, Allahovog savršenstva. Otkad dunjaluk postoji, svaki dan sunce izlazi na istoku. I to u sekundu tačno. Pogledajte mi šta mi na dunjaluku kao sad insane dostigu neku kao tehnologiju i ostalo. Mi šta god napravimo, kvali se. Sve što napravimo netačno je. A pogledajte ono što je Allah stvorio, hiljade godina sunce kruži. Toliko sunce, kamo motori, kamo ta sna, pogledaj paša, imaš šarana, ne naspiješ dizela, neće on ići, pa plaći pored njega 100 godina, crkni plaćući dok ne dadneš dizela, upališ, ide. Zemlja se okreće, sunce izlazi, zalazi, sve pokorno Allahu, sve precizno. Pa je to, braćo moja draga, jedan veliki dokaz onome ko hoće razmišljati. Ali kažem, u nama je sistem ubio želju za razmišljanje. Naučili su nas da je to majka priroda, da je čovjek nastao čipanze i tako dalje. Pa nas, znači, braćo moja draga, ovo što oko nas vidimo, zemlja, nebesa, zvijezde, to nas poziva na razmišljanje, da je to savršenstvo, da je to veličina. Pogledaj, kad počnete čitati tamo
ovim proračunima koliko je jedna zvijezda daleko od druge. To su neki milioni svjetlosnih godina udaljenost tamo vamo, mozak ti stani. A to je Allah Dželešanu stvorio. Stvorio da mi o tome razmišljamo, da nas to podstiče, da shvatimo da ima gospodar koji zaslužuje da bude obožavan. Ne bi o tome puno dužio, braćo moja draga. Znači, nama dolazi ljeto. Jes nas malo ovo dana iznenadio, sve ovaj neki snijeg, ali generalno ovo je vrijeme kada dolazi ljeto. Ljeto, braćo moja draga, bi trebalo da nas posjeti na mnoge stvari. Imate vjerodostojan hadis Božijeg poslanika, ali se vratu vaselam. Kaže Božji poslanik, pojadila je se vatra svome gospodaru. Džehennem se požalio Allahu Dželešanu, kaže, o gospodaru, jedan dio mene je pojeo drugi dio mene. Toliko je Džehennem vruć da sam sebe izgara. A šta je naše ljudsko tijelo koje će, ako bude nepokorno Allahu i bude za njega zaboravilo, goriti u Džehennemu. Džehennem sam sebe izgorio. Pa kaže gospodaru, daj mi oduška nekog. Pa mu je, kaže Božji poslanik, Allah dao dva oduška i kaže onu najveću temperaturu preko ljeti što osjetite, to je zadah Džehennema, i kada osjetite najžešću temperaturu zime, to je zadah Džehennema isto. Pa insan kad dođe ljeto, trebao bi malo da razmišlja o tom, kad ugrije sunce, da se sjeti sudnjeg dana. Božji poslanik kaže, na sudnjem danu će se sunce primaketi ljudima na milju. Ljudi će se toliko znojiti s odnos svojim grijesima. Pa kad vidiš sunce, da malo razmišljaš, pokušajte malo nadvladati ovaj turbo život. Nemojte se prepuštati samo da vas nosi kolotečina. Zaustavite se malo, razmislite malo. Isto tako, ako pogledamo u prve generacije, vidjet ćemo da su oni svaku priliku koristili da jedni drugi na nešto potaknu. Pa imate jedan poznati događaj, jedan čovjek koji se zvao Kasim ibn Muhammed. Živio je za vrijeme Abdullaha ibn Mubareka. Abdullah ibn Mubarek je bio jedan insan kojim je Allah Dželešanu dao da je kod sebe objedinio mnoge, mnoge dobre osobine. Bio je muđahid na Allahovom putu, bio je alim, bio je skroman, bio je trgovac, bio je bogat i tako dalje. Znači, pazite, objediniti ove stvari je veoma teško. Bio je pobožan, bio je muđahid na Allahovom putu, bio je bogat, a bio je skroman i bio je veliki učenjak. Pa ovaj Kasim kaže, čudi me, šta je to bio razlog da je Allah učinio da tog Ibn Mubaraka svi voli. Gdje god dođe, ljudi se oko njega okupljaju i voli ga. Šta li je? Mora biti tajna. Pa kaže, jedne prilike smo putovali prema Šamu. Kaže, pa smo ušli u jednu kuću da jedemo, večeramo, kaže, pa je nakratko se ugasila lampa koja nam je osvjetljavala kuću. Pa dok su oni, kaže, donijeli drugu lampu, ja sam, kaže, pogledao u Abdullah ibn Mubareka, njegova brada je sad bila mokra od suza. Kaže, siguran sam da se sjetio, kaže, mraka u kaburu, pa ga to rasplakalo. I tada sam shvatio zašto ga je Allah toliko uzvisio, zbog njegove bogobojaznosti. U tako kratkom momentu se sjetio kabura i to toliko na njega traga ostavilo. Dok su oni donijeli lampu, dok su potpalili drugu, on se sav uplakao i straha prema Allahu Dželešanu. Pa tako insan, braćo moja draga, u ovim dešavanjima oko nas, ljeto, ugrije, vruće, sjeti se Džehennema. Sjeti se, pogledaj kako je vruće. Ali možeš otići u kuću, upaliti klimu. Ali šta ću za sudnji dan? I tako dalje. Insan ko insan, zaboravan. Ovo ljeto treba da ga asocira na Džehennem. Braćo moja draga, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike je sjedio sa svojim ashabima, pa su začuli neki tup udarac. Zvuk. Kaže Boži poslanik, znate li šta je ovo? Kažu, ne znam, Allahov poslanik. Kaže, to je
kamen bačen prije 70 godina sa vrha džehennema, danas je dodirno dno džehennema. Kad vam dođu oni filozofi, ljudi, pa ono, njega šeitan obrće lijevo i desno, ma kakav džehennema, nema mjesta za nas gore dole. Allahova veličina, Allahova mudrost je da u džehennem staće svi oni koji su ga zaslužili i džehennem će opet kazat kop, kop, ima li još? Pa insan ne treba da se igra i da rizikuje, već treba da se opamiti. Zašto nam je Allah Dželešanu u Kur'anu opisuje džehennem? Zašto nam poslanik opisuje džehennem? Da bi se mi zastrašili, da bi bili pokorni. Jedna od stvari koju želim spomenuti u ovom uvodnom dijelu, iako je srž ovog predavanja, su grijesi i posljedice grijeha. Ali jedan od grijeha koji je rasprostranjen, braću moja draga, ljeti pogotovo, iako sad nam je ljeto, kogod ima internet u kući, ima laptop, ima mobitel, njemu je ljeto non stop, jer džaba što je zima, ti odeš na YouTube, ukucaš sebi tamo ljeto i ono ti prikaziva ljeto. Ali generalno dolazi ljeti, dolazi određeni grijesi do izražaja, jedan od njih je razgoličenost. Kaže Allah Dželešanu u Kur'anu, pazite, uzmite veliko pravilo, veliko pravilo. Sve što Allah vam zabrani, u tome je korist vama. A sve što vam naredi, u tome je korist vama. Allah je stvoritelj zemlje i nebesa. Nema potrebu za svojim robovima apsolutno nikakvu. I sve što im je naredio, to je zbog njihove koristi. A sve što im je zabranio, je zbog njihove koristi. Pa Allah Dželešanu u Kur'anu, znajući kakve posljedice proizilaze iz razgoličenosti i nekontrolisanja pogleda, kaže, o vjerovjesniče, reci vjernicima neka obore poglede svoje. Pa nastavlja ajet i reci vjernicama. Inače u Kur'anu, kada dođe naredba za muškarce, ona se odnosi na žene. Ali ponekada dođe ajet gdje se naređuju ista stvari muškarcima i ženama zbog bitnosti toga. Pa Allah Dželešanu kaže, reci vjernicima, muškarcima, nek obore poglede i nek čuvaju stidne dijelove tijela. I reci vjernicama, ženama, neka i one obaraju poglede. Pa je, braću moja draga, nama muslimanima propisano da obaramo pogled. Naročito danas, ja znam da je teško, ali vjerujte, pogled je otrovna šetanova strelica. Jedan pogled ti može upropastiti ahiret. Ako ta strelica pogodi tvoje srce. Zato je muslimanima i propisano da obaraju pogled. Kao što je i mu'minkama propisano da obaraju pogled. Pazite, kaže Allah poslanik ali sad sam u vjerodostojnom hadisu, čuvajte se sjedenja po putevima. Kažu Allah poslaniče, mi imamo potrebu da sjedimo na putu, da se viđamo, da razgovaramo. Kaže, ako već imate potrebu, onda putevima dajte njihovo pravo. Pazite, u islamu i put ima pravo. Kad si na putu stojiš, taj put ima pravo neko. Koliko je islam savršen. U islamu imaju životinja prava. U islamu ima put svoje pravo. U islamu komšija ima svoje pravo. U islamu roditelj ima svoje pravo. I tako dalje. Pa kažu, šta je Allahu poslaniče, šta je pravo puta? Kaže, između ostalog, da nazivate ljudima selam, da obarate pogled i da sklanjate s puta ono što muslimanima smeta. Pa jedno od prava puta, ako ćeš već biti na ulici i hodat, onda čuvaj svoj pogled. Mora da znamo, braću moja draga, Allahu poslanik je oči i nečuvanje očiju uporedio sa bludom. Vi pazite sad, ja znam kako je danas, u današnje vrijeme, veoma teško naći mu'mina da pazi svoj pogled. Veoma teško. Zamislite sad kad mi među nama znali nekoga, ne daj Bože da čini blud. Kako bi mi se svi na njega zgrozavali, je li tako? A Boži poslanik naziva pogled koji ne kontroliše se i oči, kaže, čini blud. Pa insan treba da zna onog momenta kada gleda nešto što nije dobro,
prvo što je zloupotrijebio Allahov ni'met, nek se sjeti malo, samo nek zažmiri, nek proba hodat 10 minuta zažmirenih očiju, pa će vidjeti ni'met, a s druge strane treba da bude svjestan ove činjenice, da oči kad se ne kontrolišu, one čini blud. Isto tako, čovjek treba da zna da je to prvi korak šeitanov. Volate tebi uhutuvati šeitan, nemojte slijeti šeitanove stope. Danas pogledaš jednu, sutra drugu, danas jednu, sutra drugu, pa ti tvoja žena postane mrska. Ne možeš uživati u svom halalu jer si zapoganio srce svojim haramom. Vjerujte. Velik broj problema u braku nastaje onda kada muškarac ili eventualno žena ne čuva svoj pogled. Allah im uskrati slast uživanja u halalu. Pa je tema obaranja pogleda opasna tema. Ulema o tome knjige piše. Zbog bitnosti te tematike. Kako, braću moja draga, sačuvati pogled? Veoma je teško. Ali, prvo, hvala Allahu Dželešanu, pa je ova vjera savršena. Allah Dželešanu je znao naš hal i stanje i znao je da će doći ovakva vremena kada će biti razgoličenosti na svakom koraku, pa insanu nije grije kad nešto pogleda i obori pogled odmah. Znači, čovjek ide ulicom i pogleda i vidi nešto loše i obori pogled. Boži poslanik kaže, Ali radijallahu ta'ala anhu, prvi pogled ti je halal, taj prvi, znači, a ne da ti vidiš tamo neđe ona ode i ti kaj prvi ću i to je tu. E, to nije paš. Ili prvi onaj što traje 3 minute. Mašala. Nije paš. Već prvi koji pogledaš i stakfirullah, za taj nisi kriv, nisi ni griješan i ne ostavlja traga na srce. Taj, pokušaj se nekad, ajde kažemo, ne do Allaha, ali ono u smislu, preispitat. Možeš li se sjetiti osobi koji su pogledao i oborio pogled? Nemoguće, poslije da se sjetiš. Ali ako se oblizniš, nakon 3 godine ti zažmiriš, ona skakuće pred očima. To je već problem. Ona je u srcu. Veoma je teško od tuda reinstalirat. Pa znači, veoma je bitno da čovjek ima neprestano na umu da Allah sve vidi i sve čuje i sve zna. Da meleki sve zapisuju. Ti možeš danas otići na YouTube, nema nikog, spustiš one dobre roletne i ukucaš sebi šta god hoćeš. Ali to što gledaš, Allah zna prvu. Ja sam to navodio primjer, ne volim navoditi kako neko ne bi nekad pogrešno shvatio, ali zamisli činjenicu da te Allah počasti, počast, da te Allah počasti jedan dan da budeš ti 24 sata u društvu, odnosno da budeš s tobom u društvu 6 safet. Kaže, ja ću danas biti 24 sata s tobom. Da li bi taj dan ti upalio YouTube i da gledaš neku seriju? Ako bi, svakad čast. Ne paša, ti bi pokrio TV sa jorganom i rekao, še, ovo nam je ovdje Sehara, pa smo je pokrili jorganom. Da uopšte se ne zna da ti imaš TV u kući. I to je dobro, respekt prema ulemi. Ako si spreman da ne gledaš nešto zbog nekog autoriteta, kako onda zbog Allaha Đelešanhu? Pa znači, čovjek, najbolji lijek čuvanja očiju jeste da si svjestan da je to blagodat od Allaha, da ćeš biti pitan za to i da Allah onog momenta kad ti gledaš, Allah zna da ti to gledaš, a meleki zapisuju. To kome ne može pomoći, nema mu lijeka. Dalje mu ne treba držati dersove. To kome ne može pomoći, nema mu lijeka. Pregorila mu baterija, nema skroz, prekinut kabal. Isto tako, čovjek treba da se čuva razvratnih mjesta. To danas i uključuje razvratne stranice, u smislu. Imaš jednu stranicu koja objavljuje vijesti, ali na njoj je pola stranice, slike su neuzubila, a imaš drugu stranicu koja isto objavljuje vijesti, a na njoj nema nemoralnog sadržaja. Onda idi na onu drugu stranicu. Pa neko će treći, jesi glupa, ne pratiš, pa znaš taj, ti si za lupo, pa ti ovako za... Paša, ti svoj život, ja svoj život. Ako znaš da ima neka čevabđinica
i tu ima puno žena, i tu je neka prometna ulica, ima neka druga gdje je kvalitet tu i tamo isti, ali tamo nema niđe nikoga, ono u smislu nema niđe nikoga, nećeš pasiti na neki bela, idi tamo. I tako dalje, čuvaj se bespotrebnog odlaska na mjesta gdje ima velika koncentracija nečega što ti nije dobro. Isto tako, prosto vidim da nema nešto ovdje puno mlađi raji, ali eto, ženitba. Znači, ženitba je i tekako poslanički recept, da je Božji poslanik ali sad sam preporučio da insan se ženi i da će na taj način sačuvati svoj pogled i svoje spolni organ. Lijepo društvo isto je način da čovjek uz Allahu pomoć, kad se ljudi međusobno savjetuju, kritikuju, kad međusobno se potpomažu u tome da ne gledaju ono što ne treba, isto je dobar način da čovjek ostavi ono što ne treba. Braćo moja draga, ovo današnje naše vrijeme je specifično. Znači, ova tehnološka dostignuća su ljudima otvorila mnoga vrata. Otvorila su vrata hajra sigurno. Malo prije smo spomenuli, ti sediš sad u Dortmundu i uzmeš telefon, nazoveš svog babu u Bosni ili nekog rođaka u Americi. Održaješ rodbinske veze preko mobitela. Odeš na YouTube, gledaš predavanje. Znači, ova tehnologija je ljudima otvorila mnoga vrata dobra. Odeš na neku internet stranicu, pročitaš koristan članak, postaviš nekom daji pitanje, odgovor, možeš nekoga nazvat, znači, i tako dalje. Znači, ova tehnologija je otvorila mnoga vrata dobra, ali isto tako otvorila je mnoga vrata zla. Tako ćemo vidjeti danas kao nikada u historiji da se ljudi veoma lako upuštaju u grijehe i da ne osjećaju zbog toga grižnju savjesti. Znači, čovjek se vremenom privikni. Vi zamislite sad da ti neko rekne prvi dan trebaš ići negdje ovdje na neku javnu ulicu i početi prositi. Možda ovdje to država i ne da, ali evo dole kod nas još to može. Prvi dan bi ti bilo teško. Nisi naučio, treba prositi, treba i neko će naići ko te zna. Drugi dan, već malo lakše, treći dan, paša, ti si profesionalac. Tako i grijesi. Prvi put malo te nešto žicka, poslije ono, nisam trebao. Drugi put već malo ono, pa znaš šta je, nisam jedini, haso isto i on to gleda, mogu i ja. Četvrti put već, pošto i ti ahi ne gledaš. Peti je, jesi zalupan, ti ne gledaš. Ošao si, znači, još jedan stepen niži. Pa je sad ovo vrijeme, znači, kad ljude imate koji praktikuju vjeru, koji ne čine grijehe, oni su crne ovce u društvu. I sad postavlja se, braćo moja draga, pitanje, mi muslimani, pazite, sve što govorimo, uvijek imamo analizu. Zašto čovjek određenu stvar čini? Kako se to može popraviti i kakve su posljedice toga? Zašto danas ljudi veoma lako padaju u grijehe? Prva stvar, vrijeme u kojem mi sad živimo, kao nikad historijski su isforsirane ljudske strasti. Božji poslanik navodi primjer, kaže primjer oni koji pridržavaju se za Allahove granice, oni koji ne pridržavaju, primjer lađe. Ljudi koji plove na lađi, pa kaže jedan dio njih je gore na palubi, jedan pod palubom. Pa oni kaže dole ispod palube kad im treba vode, oni kaže odu gore na palubu pa dofaćaju sebi vode. Pa im to dosadi, onda kaže dole jedan od njih kaže kad bi mi sebi prokopali jednu rupicu. Tu prokopamo rupicu i tu ćemo mi sebi pipu naštimati i imamo vode. Paša, jeste, ali ajdu gradi pipu na tom pritisku. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, sad se on obraća na gore na palubu, oni ni krivi ni dužni, i na palubu, eto, dolazite i uzmajte vodu, nemate s nama nikakav belaj. Kaže, ako ih pusti da to sebi oni rupicu prokopaju, svi će se utušiti. Ako ih, kaže, nagovori da to ne uradi, svi će se spasiti. To je primjer ljudi na planeti. Kad dođe poplava, ne kaže, a ova je klanju njegovu kuću, dajte mu kao neki štit kao ono, u crtanom folovi, kad poplava prođe, nek se štit skloni. Odnese kuću tvoju. Kad dođe munja sa nebesa, i ti ode. Kad se pojave zarazne bolesti, ode i ti zajedno, možda i ne činio taj grijeh. Pa smo mi društvo zajedno. Ne možemo reći šta me briga, ja za sebe. Ne, mi smo cijelo društvo. Isto tako, čovjek treba da pazi s kime se druži. Nažalost, živimo u vremenu kada ljudi o šeitanu ne znaju ništa. Islamski učenjaci, pazite,
Imali su oni pod navnim znacima pametnih stvari da pišu, ali zašto su učenjaci napisali knjige, pune knjige, Ibn Kajim i drugi, šeitanovi načini kako zavodi ljude. Ljudi o tome ne znaju ništa. Šeitan, ja sad, pošto ima ovdje starije generacije, prije rata je bio jedan crtan i zvao se Stripi, sam se smio. Sad se šeitan ljudima smije isto Stripi, onaj stari. Kako on njih lako zavodi? Ljudi nemaju više odbrambenog sistema. Šta god šeitan rekne, idi. Jer im je sve uljepšu. Ljudi ne znaju ništa o šeitanu. Ljudi nemaju znanja. Ljudi, pazi, medicina, osiguranja, kuda će Živko Nuh alejhi selam. Evo, hoću da pitamo nekog od nas kad je zadnji put pomislio da će sutra umrijeti. Kako kuću umrijeti, čovječe? Pa imam kod doktora i knjižica i osiguranje i kartoni i nalazi, dobar sam ko kruh, čovječe, nima šta. E, sama to ti otvara vrata, pa mogu ja i griješiti jer živjet ću dugo. Tamo ću ja nakon 80 godina još i pokajući se i otiću nađi, eto me. Pa nada u dug život isto utječe da čovjek griješi. A da si svjesna, kažeš, a slušaj, ću možda sutra umrijeti. U Boga mi onda bi teže bilo činiti grijehe. Dva, i to je znači kao razlog za činjenje grijeha, dva organa u ljudskom tijelu su izuzetno opasna, a može se to i proširiti na tri organa, nečuvanje jezika, nečuvanje očiju i spolnog organa. Te tri stvari čovjek ako ne obuzda, teško mu se. A ako se obuzda, blago mu se. Kaže Boži poslanik, ali se radu se nam, ko meni garantuje dvije stvari? Pošto kako je islam jednostavno, kad ljudi počnu filozofirati, je težak islam, pa vako, pa nako. Poslanik, kaj, ko mi garantuje dvije stvari, ja mu garantujem džennet. Samo dvije stvari, subhanallah. Haj garantuj, imali smo ko garantovati. Ko mi kaže garantuj za jezik i za spolni organ? Ja njemu kaj garantujem džennet. Pa znači čovjek treba da pazi na ova tri organa, oni su, mogu biti izvor hajra i mogu biti izvor zla. Dobro. Imamo, braću moja draga, grijesi, velik broj ljudi nije svjestan danas, ovo ja govorim svjesno, jer znam da ljudima veoma lako je pasti u grije, nisu svjesni posljedica. Evo vam samo nekoliko posljedica. Prva stvar, činjenje grijeha ubija svijest o Allahu insanu. Ti znači danas kad uradiš grijeh, ti znaš da si nepokoran Allahu. Prvi dan rekli smo boli te nešto u stomaku, ružno se osjećaš, nervozan si. Drugi dan, treći dan, četvrti dan, gotovo. Tvoja veza prema Allahu, gotovo. Isto tako, činjenje grijeha ubija kod insana ljubomoru i stid. Najljepša dva svojstva koja mogu biti pri insanu jeste stid i ljubomora. Insan koji čini grijehe ubije u njemu stid i ljubomoru. Insan kad nema ljubomore i nema stida, šta je od njega ostalo? A grijesi to u insanu ubijaju. Isto tako, grijesi uzrokuju uskogrudost, brigu. Čovjek koji čini grijehe, pazite, on možda iziđe neđe na ulicu, ono kao lav, on neki lav, ali njegov mozak, njegovo srce, on je non stop pod brigama. Pa šta ako saznaju, pa šta, pa ovako, pa znači jednostavno uvijek je u brigama, ne može se opustiti. Također, ljudi koji čine grijehe, Allah dadne da ga drugi ljudi mrze. I zato ste vidjeli, kada god imate nekog koji je prepoznatljiv u nekom selu, u nekoj čaši, da ono griješi, javno ljudi ga mrze. Svi kad vidjeli nekoga koji je prepoznatljiv, ko krade, ko psuje, ko vara, ko, da ga ljudi voli. Vole ga samo oni njegovi bratići, amidžići, oni u smislu koji su takvi koji on. Ali normalni ga ljudi ne voli. Jer je Allah dao u srca ljudi da ga ne voli. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam. I to vjerujte kad bi ovaj hadis noćas naučili i pokušali živjeti po njemu. Kaže Allah poslanik, kada Allah zavoli svoga roba, zavoli ga zbog pokornosti. Kaže, zovne Džibrila, o Džibrile, ja volim tog i tog, voli ga ti, pa ga Džibril odmah zavoli. Pokornost potpuna, odmah. Pa zovne po nebesima, kaže, o stanovnici nebesa, Allah voli tog i tog, gde ga i vi volite? Pa ga voli stanovnici nebesa. Kaže, pa Allah dadne da ga ljudi na zemlji voli. A kada Allah zamrzi nekog, zbog čega? Allah samo može zamrzi zbog grijeha, ne može zbog ničega drugog. Kaže, zovni Džibrila, pa kaže, Džibril, ja ovoga mrzim. Pa ga i ti mrzi, pa ga odmah zamrzi. Pa Džibril zovni po nebesima, kaže, Allah toga i mrzi, mrzite ga i vi, pa ga svi mrzi.
pa ga, kaže, zamrzi stanovnici zemlje. I sad tu vidiš neki ljudi, dok neko uđe, vidi, eno ga, onaj došao. Svi ga mrzi. Ne treba insanu veći problem na dunjalu da živiš i svi te mrzi. A kako je lijepo vidjeti insan pošten, čedan, moralan, gdje god ko ide sa njim, nasmijan, vesel, evo nam ide onaj naš ahbab, svi ga voli. Ne treba Allah mi veća blagodat. Znači, kada je ono isto malo prije za islam. Kada ne bi bilo veće blagodati od islama, osim kada praktikuješ vjeru, ti si pošten, čedan, moralan, tebe ljudi voli. Ne treba Allah ti veća blagodat. A ne treba ti veći musibe da živiš na planeti, ljudi te mrzi. Ne treba ti veći belaj. Isto tako, grijesi, braću moja draga, umrtljuju srce. Pazite, čovjek može biti medicinski živ, a srce mu mrtvo. Ali vjerski mu mrtvo. Kaže jedan poznati učenjak Ibn Asakir u jednoj svojoj knjizi, jednu poznatu izjavu, on je nju spomenuo u kontekstu vrijeđanja uleme, ali se ona može preslikati na sve ostalo. Kaže on, znaj moj brate, da su Allahovi sunneti i zakoni stabilni i ne mijenjaju se. Da onaj ko pusti svoj jezik vrijeđajući ulemu, Allah će, kaže, dati da mu srce umre prije nego njegove smrti. I vidite, imate ti skupine mladića, preko interneta pogotovo, da je njihova hrana vrijeđanje uleme i daija. I onda vidiš ga za mjesec, za dva, za godinu, srce mu mrtvo. Ti kažeš, nemoj ah i tu, ne mreš je gotovo, srce mrtvo. Pa grijesi umrtvljuju srce. Allah poslanik kaže, vjerujući u hadisu, kada čovjek uradi grijeh jedan, na njegovo srce se kaj stavi crna tačka. Pa ako se pokaje, kaj to se ispolira. A ako nastavi, kaže, tačka po tačka, tačka po tačka, srce, kaže, pocrni, kella bel rane ala kulubima kanu eksibum, pa je Boži poslanik citirao ajde suri Mutaffifin, ono što su radili od grijeha preplavilo je njihova srca. Ne mogu više srca razpoznati istinu od neistini. Pa to umrtvljuje srca. Isto tako, velik broj ljudi nije svjestan činjenice da grijesi uništavaju dobra djela. Čak neki dan čitam govor uleme, govor vrijedan zlata, da ulema kaže, nije problem uraditi djelo, problem ga je očuvati da ti ne propadne. Da ga ti ne uništiš. Tako mi je Allah, ja imam već par dana jedan insan, malo preko Facebooka, nešto zagrizo zub na mene. Ja kontam, rekao, dragi moj, Allahu, jes mi tog insana, ono, djelimično, ono, razmišljam, jes mi ga žao u smislu, ni kriv ja, ni dužan, ništa, on je se nešto spopuo na mene, rekao, jes mi žao što ću ja pokupiti od njega toliko njegovih ti sevapa, što me dira, što me napada, što me potvara i tako dalje. Znači, grijesi, braću, onda ga uništavaju dobra djela. Ti uradiš dobro djelo i onda ga ti drugim grijehom uništiš. Imate hadis vjerodostojan, Božji poslanik kaže, doći će ljudi na sudnji dan, imat će dobrih djela kao velika brda. Ali kaže, Allah će tu sve u prah pretvoriti. Kažu, što Allah poslaniče? Kaže, oni su, kada bi se osamili sa Allahovim granicama, kršili su Allahove granice. A u drugom rivajetu Allah poslanik kaže, znate li vi ko je bankrot? Kažu, svoj znamo, Allah poslaniče, bankrot je onaj koji je bio u biznisu, pa propao. Ne, kaže, bankrot je insan koji duži. Pazite, Allah mi sve višnji. Kaže, bankrot je insan, dođi na sudnji dan i za njega velika brda dobrih djela. Došao s dobrim djelima, ono kao, elhamdulillah, imam dobrih djela. Aha. Kaže, ali je udario ovoga, opsovao onoga, prolio krv ovoga i tako dalje. Kaže, pa će se, na ahiretu jedina valuta je, znate koja? Djela. Sve se plaća u djelima. Nekome si na nje u grijeh, plaćaš svojim dobrim djelima. Bio si tako čestit da si vrijeđo, psovo, lago, petljo i sva svoja dobra djela potrošio. Ti sad kažeš, ja sam bankrot, ljudi, nemam više ništa, sve sam podijelio. Kažu, imamo mi jednu drugu pravu, ali ostalo mu još grijeha. Nije naplatio. Od onih ljudi koji on vrijeđo, od njihovih grijeha njih rastereti. Kaže Allah poslanik za tog čovjeka koji došao na sudnji dan sa djelima velika kao brda, kaže, uvrijedio ovoga, opsovo onoga, prolio krv onoga, ubio nekoga. Kaže, prvo će on svoja dobra djela ta sva potrošit, a fali još.
pa će od njih uzeti grijeha, thumme turiha finnar, zatim će ga baciti u vatru. Pa grijesi, braćo moja draga, troši dobra djela. Isto tako, jedan grijeh proizvodi drugi grijeh. I to oni koji znaju, koji su to probali, znaju da je tako. Kad uradiš jedan grijeh, nikad šetan tu ne staje. Slažeš jednom, on te navede da te ljudi provjeravaju, je li to tako, pa moraš slagati još jednom, pa još jednom, još jednom, i to ide nedobro. I tako dalje. Pa znači, grijesi jedni, pod navodnim znacima, proizvode i rađaju drugi. Dobro. Nama je bitno interesantno, možda i ajde da kažemo, najinteresantniji dio ovog našeg predavanja. Kad ste vi rekli da je ovdje jacija? Pola 10 minuta. Još 10 minuta. Tamam, mi ćemo... Dobro. Braću moja draga, vidjeli smo kako veoma loši posljedica grijesi ostavljaju. Kako na pojedinca, tako i na društvo. Pazite, imate, ja sad nemam vremena, ne želim da vas opterećujem puno. Grijesi čak ostavljaju loše tragove na društvo. A Boži poslanik, ali se ja sam nagovijestio, kaže, kada se ljudi odaju nemoralu, pojavit će se bolesti u tom društvu koje nisu prije bile poznate. Pa vi danas vidite bolesti koje nikad istorija prije nije bila, nisu bile poznate, sad ih imate. Zbog grijeha. I proširi se u društvu. Zašto Allah Đelešanu uništio Nuhov narod? Pojavi se grijesi, Allah uništi cijeli narod. Pa su, znači, da ne govorim o tome što je Allah poslanik spomenuo vjerodostojnim hadisima, da se umanjuje nafaka, rizk insanu zbog njegovih grijeha. Znači, grijesi ostavljaju mnoge posljedice kako po pojedinca, tako po njegovu porodicu, tako i po društvu u kojem živi. Ali evo, za kraj možda najinteresantnija stvar, i to je nešto što nas treba sve interesovati, a to je kako, braćo moja draga, povući ručnu. Kako ostaviti grijehe? Normalno, prva činjenica, svi smo mi griješni. Ali to ne treba da bude opravdanje. Svi smo mi griješni, ali treba da se trudimo da što manje griješimo. I da za one grijehe, znači koje već učinimo, da se pokajemo Allahu Dželešanu. Prva stvar, ono što smo malo prije rekli, ko mi to ne upali, Boga mi ostale stvari veoma teško pali. Nema fali spoznaj Allaha. Vjerujte da, znači u većini slučajeva svima nama, meni počivši pa dalje, fali nam i nedostaje nam spoznaje Allaha, njegove veličine, njegove uzvišenosti. Ajeti koji govori o Allahu, hadisi koji govori o Allahu, o tome su knjige napisane. Pazite, samo kada počnete razmišljati o Allahu kroz njegova imena i svojstva, Allah sve vidi, Allah sve čuje, Allah sve zna. Rudnik dole, kad si u rudniku 800 metara pod zemljom, Allah te vidi, Allah te čuje. Kad si u kući gdje te niko ne vidi, Allah te vidi i meleki sve zapisuju. Znači, prvo, spoznaje Allah kroz njegova imena i svojstva. Allah sve opskrbljuje. Allah je sve stvorio. To sve su stvari koje ukazuju na veličinu Allaha. Pazite, ako je Allah stvorio zemlju i nebesa, koliki je uzvišeni Allah, kolika je njegova veličina. I zato sam ja govorio nekad malo i šali, ali insan ovaj mali insančić. Mi ovako kad smo između se, čovjek izgubi osjećaj koliko je malehan. Ali pokušajte se zamisliti da neko odi daleko do sunca. A pazite, tu smo, još smo tu u našoj nekoj galaksiji, ali evo neka nas tu. Da sa sunca pogledate zemlju. Zemlja je ovolična. Ako ne i manja, na toj zemlji ima 6 milijardi ovakvih insana. Ti si gledano s aspekta od sunca, ti si molekulica. I onda insan ruči, au, ja smijem biti nepokoran Allah, bau. Ja čujem ezan, ja neću, Allah zabranio to, ja to smijem kršiti. A ti si molekulica. A ti pošto živiš blizu ljudi koji su poput tebe, ti stekneš dojam da si nešto. Ne, pogledaj se malo iz vasioni. Iz kosmosa, pa ćeš vidjeti da si mala molekulica bolan. I ta mala molekulica nekad zna toliko biti bezobrazna da psuje Allaha, da psuje poslanika, da vrijeđa Allahove robove, da vrijeđa poslanike, da. Ta molekulica.
Pa znači spoznaje Allaha kroz njegova imena i svojstva, spoznaje Allaha kroz njegova stvorenja. Spoznaje Allaha kroz njegove postupke. Imate tamo događaj Allah Dželšanu kada govori o Musa'u alaihi salatu wasalam. Allah Dželšanu u Kur'anu spominje razgovor između Allah Dželšanu i Musa. Pa kaže Musa, rekao Allah Dželšanu, kaže Rabbi, erini anzuru ilik, gospodaru, daj mi da te vidim. Kaže Allah Dželšanu Musa'u, len terani, ne možeš me vidjeti. Ali kaže, pogledaj ono brdo. Pa kaže, ako brdo me mogne vidjeti, i ti ćeš me vidjeti. Kaže Allah Dželšanu, pa kada se Allah pokazao brdu, brdo se s prašinom stvorilo, pretvorilo se u prašinu. Imate hadis kod imama Tirmizije i Ahmeda, da Božji poslanik kaže o tom događaju, Allah Dželešanu od svoga bića pokazao je tom brdu ovoliko koliko je treći dio ovog jednog malog prsta. Svaki ovaj naš dio ima, prst ima tri dijela. Allah Dželešanu se tom brdu pokazao samo kao jedan dio ovog prsta. I brdo se, kada je toliki dio sam vidjelo gospodara, sa zemljom se sravnilo. A Musa alejhi selam u drugom slučaju, kada je bježao od faraona, kada je došao faraon i dotjerao do mora i oni ugledali vojsku. Ide vojska, Musa došao leđima okrenut moru. Pa Musaovi sledbenici kažu, inna le mudrakun, eto ih, stigli su nas, gotovo. Kaže, kella, inne me'ije rabbi. Ne mogu nas, kaže, stigni, ja imam gospodara sa sobom. Pa Allah Đelešanu to Musau kaže, udari sa svojim štapom more. Pa je Musa udario po moru, pa se more procijepilo na 12 prolaza. Allah Đelešanu to spominje u Kur'anu, povedi, kaže, svoje ljude kroz more po suhom putu. Čela je dao da se more rastvori, logično je, more ako se rastavi, da je dole zemlja mokra. Jer to je more. Allah dao, pazite, ali Allahovi veličine, da se more rastavilo na 12 prolaza i dole zemlja, i to Allah kuranski kaže, po suhom tlu i provedi na drugu stranu. Subhanallah, ladim, kad bi insan o tome razmišljao. Pogledaj danas kad nešto ta naša tehnologija hoće da gradi nešto u nekoj rječici, pa valja tu rijeku pregradit, pa valja to nešto izgradit, a pazite, jedan udarac štapom da se more rascijepi na 12 prolaza. Allah Dželešanu i svemogući, kada nešto želi, samo rekne budi i ono budi. To insan kad shvati, onda je drugačiji njegov odnos prema grijesima. Jer je on svjestan, kažu islamski učenjaci, nemoj gledati u grijeh ili mali ili veliki. Gledaj u veličinu onoga kome si nepokoran. To je danas došla ta bolest, danas umeta. Koliki je grijeh, veliki ili mali? Ako rekliš da je mali grijeh, ma kod da si rekao potvrđen, nisam sumnjen. Samo je bitno kao da lafo nije veliki grijeh. A ako si rekao mali grijeh, ma alhamdulillah, mali je, dobro je. Kaže, lema, nemoj gledati ili veliki ili mali. Gledaj veličinu onoga kome si nepokoran. Pa znači, spoznaje Allaha je najveći put da čovjek ostavi grijeh. Nakon toga, generalno, naobrazba. Da čovjek se obrazuje, mislim ovdje, znači, u ovom šerijatskom, vjerskom prostoru, da čovjek čita knjige, da ima znanje. Znanje insana čuva. Da ne padne u haram, svjestan je težini grijeha, svjestan je posljedici, svjestan je da imate ljudi radi grije, ne zna da je to grije. Ja sam opisao, možda će ovo dan, dva izići, jedan tekst. Imate velik broj ljudi u nas, jedno po Sarajevu, sad gore, ne možeš izvesti djecu u park, toliko su Bošnjaci napredovali u pogledu uzgajanja pudlica i čukića. Ljudi nisu svjesni, mnogi ne znaju, Bošnjaci, muslimani. Božji poslanik kaže, svaki dan kad imaš čuku bespotrebno, od tvojih dobrih dijela koja si žestoko teško zaradio, svaki dan taj čukića ti pojede jedan kirat. A kirat je pojašnjen po mišljenju nekog dijela u Leme, kada je govorio Božji poslanik o dženazi, kažu, ko ode na dženazu ima nagradu kirat. Kažu, Božji poslanik, koliki je taj kirat?
kaže, jedan kirat je ko brdo Uhud. E Čukića ti svaki dan pojede brdo Uhud dobri djela. Ne možeš i paša naštanjica da si supermen. A Čuko mali se pojede. Velik broj ljudi to radi iz neznanja, ne zna. Ali uči, čitaj, piši, obrazuj se, ostavi seriju, ostavi fudbal, ostavi ligu prvaka, ostavi sve. Nauči šta će ti pojest dobra djela. Pa generalno znači znanje. Znanje čuva insana. Isto tako, o tome smo govorili u prethodnim desom, ali eto čisto napomeni radi, ostaviti grijehe razmišljajući o nijametima, o blagodatima. Da se čovjek prisjeti veličine Allahovih blagodati. Ja, Rab, kako može? Allah mi dao vid, i sluh, i zdravlje, i djecu, i kuću, i islam, i sve, i ja nepokoran. E onda, brate, šta zaslužujem ja? Ako sam nepokoran tome koji mi je to sve dao, kakav sam? Pa razmišljanje o blagodatima utječe da čovjek ostavi grijehe. Isto tako, ponos i ugled. Vjerujte, braću moja draga, jedna interesantna stvar tako me fascinirala i zadivila. Ostavite sad vjeru na stranu, ali ostavite grijehe pazeći na svoj rejting, na rejting svoga babi. Jel mislite da ima insan, osim oni zaista koji nemaju srca, da ima insan koji voli da se sutra priča kako je njegovo dijete, hajde da kažemo drogeraš ili neki tamo kriminalac. Nema niko. Znači, kad hoćeš da uradiš neko djelo, treba da znaš da na taj način ti predstavljaš sebe. Pa svoju porodicu, pa svoju familiju, pa svoj grad, pa svoje roditelje. Šestiš sutra tvog babu neko sretni na ulici kaže, ili to je onaj njegov sin, je onaj. Jel misliš da je to tvom babi drago? A Razaj kaže, ej, blago njemu, njegovo dijete mašalo. I pošte, i bio na hađu, i daj, i udjeljuje, i sve. Pa znači, kad ne bi bilo, evo ostavimo vjeru, skroz ostavim vjeru. Ali da paziš na obraz svog babi, da paziš na obraz svoje familije. Kad se spomeni tvoja familija, kažu, a to ta familija, to je ona familija poznata po tom insanu. U pozitivnom smislu, a to su oni, uf, joj, imaju oni jednog teškog tipa do bola. Pa ukalja obraz sebe, svoje ženi. Sutra dijete u školu, prozovu ga u školu, taj, sin tog i tog. Dijete, jedno, ni krivo, ni dužno, bi volio da propadne u zemlju. Ni kriv, ni da on fin, pošten, čedan, moralno, kažu, sin tog i tog. On jadnik, mora se crventi. Babo iziđe na pijacu, mora se crventi. Mama iziđe na pijacu, mora se crventi. Zbog koga? Zbog nečih nepromišljenih postupaka. Zato ja nekad kažem za neke stvari, nekad sam to govorio u nekim kontekstima, ali to ne volim ovdje kod vas pričati, vi ste ovdje onaj, vidim da ima vas dosta zagrijani za više ženstvo. Ali, ja kažem, ako moja mama nije zadovoljna sa tim, nema na planeti žene koja zaslužuje da bi ja nju oženio da se moja mama zbog toga nasekira. Znači da pazimo na obraz svoje mami, obraz svoga babi, obraz svog dedi koji je umro u zemlji sad, da neko kaže, ej, to je njegov potomak. Da paziš na svoj kredibilitet, na svoj rejting. A znači, grijesima sigurno nećeš to postići. Pazite, braćo moja draga, društvo. Danas, ko nikad u historiji, insan je izložen raznim društvima, on ne osjeti. Na Facebooku imaš 1860 prijatelja. Pa ti ovaj pošalje neki videoklip, pa ti ovaj pošalje ovo, pa onaj ovo. Čim sam treba da pazi s kime se druži. Tamo neko ime, anonimus, Halid ibn Velid. Odmah ga brišiš. Nema Halid ibn Velid, je umro paša. Ne možeš biti kod dlaka od Halid ibn Velid. Možeš naslov dlaka Halid ibn Velid. Ako staviš sebi to, ja te prihvatam prijatelj. Dlaka Halid ibn Velid. Ali pošto bi on preko noći da bude muđajd na lavom putu, on preko noći da bude Halid ibn Velid. E, paša, nije Halid ibn Velid tako lako postao. Omer ibn Hatab.
Muđahid na Allahovom putu, lavica, tigrica i ostale divlje i domaće životinje. To brišiš, to ne prihvataš nikako. Prihvataš čovjeka s imenom i prezimenom. Čovječe, to špijun, šalje ti svaki dan video klipove da te pošalje u Siriju, čovječe. Da poginiš. Znači, paziš s kime se družiš. Na Facebooku, preko e-maila, preko mobitela, uživo. Sve to obuhvata. Pazi s kim se družiš. Svi anonimusi, ništa, nema anonimusi. Sve što imaju nadimci, Ebu Ozgor, Ebu Ozdol, Ebu izpadaš. Ime i prezime i moraš napisati matični broj, kad si, gdje, u kojem gradu živiš, sve mimo toga napišeš ime i prezime, bez matičnog broja ništa, ne vodiš se rođen. Nema paša. Pogotovo u vjeru tumačiti. Kažu islamski učenjaci, bez seneda, bez lanca prenosilaca ništa se ne prihvata. Da nema, kaže, lanca prenosilaca u vjeru, mogu govoriti ko šta hoće. Prezime, ime, nema. Voz, čoveče, ne prihvatam. Pa se čuo, mnogi ljudi, ovo smatraju smiješni, mnogi ljudi su otišli u dalalet zbog nepoznavanja ove činjenice. Ne pazi s kime se druži, ima tamo 16 nekih prijatelja, svi su neki Ebu, svi su neki Ozgor, svi su neki lavovi i ti njemu lavovi svaki dan lagano šalju neke videoklipove i taj čovjek ti za 15-20 dana, za 15 mjeseci, koliko god hoćeš, postani i on ta neka divlja ili domaća životinja. Isto tako, rekli smo, čovjek treba da pazi na tri organa u svom tijelu, oči, jezik i spolni organ, i o tome neću više govoriti. Čovjek treba da bude svjestan činjenici da svakog momenta može otići sa dunjaluka. Evo, hajde vidite sad, ono, ali da budemo realni. Šta misli da nekome od nas kaže, eto neko pod nekim okolom, sazna da ćeš ti sutra umrijeti. Kaj te sutra paša u 12 ćeš umrijeti. Šta bi ti radio? Evo, ja sad pitam bilo koga od vas, šta bi radio? Da li bi sad došao u kući i kaže, pa znaš, sutra do 12, pa stvarno fino, noći imam pregled tu utakmicu, poslije toga ću jednu seriju, i onda ću lagan otići malo džegod na trčanje, malo ću ići u fitness i malo sa ženom ću otići prošetati, sutra čekam 12 da umri. Ne bi paša 100%, već bi zikrio, plakao bi, istigfar, zovio bi ljude, tražio bi halala, davo bi pare, uvakufljavo bi, bio bi u hajru. Taj Hamad ibn Seleme, kažu njemu, kažeš Hamade, sutra umiriš. Kaže, Boga mi šta me briga, ja u svom životu ne mogu pomakiti pedlja više od hajra. Umeo čitav život sav hajr. U nas, znači, da gubi insan nadu u dug život, da razmišljamo obrnuto, da razmišljamo opcijom, šta sam ja evo sad, evo, ja sam Pezić Elvedin, šta si ti Pezić uradio za umet? Sutra ćeš ti evo umret, sutra umriješ, u 12. Šta iza tebe ostaje? Hoćeš ti samo ostati u historiji Pezić Elvedin, rođen tada i tada i to je tu, ili si za sebe ostavio, ko gazi Husrev, ostavio medresu, 470 generacija, i mama izašla iz te medresi. Koliko se namaza klanjalo u njegovoj džami. On leži u kaburu, se vapi mu idu. Šta iza nas ostaje? Jesi knjigu napisao? Nisi mogu napisati, si oštampu? Jesi džamiju kakvu napravio? Šta smo uradili? Pa da razmišljamo tako, hoće li nas historija pregaziti ili će nas historija zabilježiti da smo bili neko i nešto? Ja Habib Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah.